Zbog velikog interesovanja građana Niša, javno komunalno preduzeće Medijana će produžiti akciju besplatnog odvoza kabastog otpada. Do sada je iz grada odvezeno oko 3000 kubika ove vrste otpada, što znači da je 1300 korisnika već iskoristilo ovu pogodnost, istakao je direktor javno komunalnog preduzeća Medijana Dragoslav Pavlović. Ta akcija je zato produžena do 15. novembra, ali to su pozivi do 15. novembra. Nakon toga ja verujem da će to da traje i tokom čitavog decembra, jer nećemo moći mi do kraja novembra sve to da iznesemo. Ima ogroman broj poziva, zaista. I zato će ta akcija, nadam se na dobrobit naših građana, da traje do duboko u zimu. Građani koji žele da iskoriste akciju treba da pozovu call centar javno komunalnog preduzeća Medijana na brojeve 018 250 125 ili 0800 018 002 i zakažu termin, a potom u dogovoreno vreme spuste svoj otpad ispred ulaza ili kapije. Sljedeća stvar koju možemo da razvrstamo je šut. Da, to je veliki problem. Šut je veliki problem, bilo je dosta renoviranja ove godine. Ova godina je specifična po količini otpada koji postoji u gradu Nišu. Negde za prvih 7 meseci sam radio analizu. Bilo je 6.500 tona više otpada na ulicama Niša nego prošle godine u isto vreme, što je za neverovatnih 11,25% više u odnosu na isti period prošle godine. Prema pravilniku rada javno-komunalnog preduzeća Medijana, jedina usluga koja se trenutno naplaćuje jeste odvoženje šuta i građevinskog materijala. Procedura podrazumeva iznajmljivanje velikog trapezoidnog kontejnera od 5 ili 7 kubika, što košta oko 4000 dinara. Samo odlaganje otpada na deponiju se fizičkim licima ne naplaćuje.